Ključni akcent i moje pozicije, odnosno pozicije Crne Gore, jeste da evropska perspektiva nema alternativu i da nijedan problem na Zapadnom Balkanu bilo koje države ne može biti razlog za usporavanje procesa pridruživanja Evropskoj uniji. Dakle, Crna Gora je odmakla daleko na svom putu ka Evropskoj uniji i želi snažno i bez ikakvih ograničenja da taj proces dovede do kraja. Dakle, ni jedan razlog, ni jedna inicijativa koja se tiče regiona Zapadnog Balkana ne smije ugroziti taj strateški cilj Crne Gore. S druge strane, veoma smo snažno podržali, snažno sam podržao sve one inicijative, regionalne inicijative koje idu u pravcu stabilizacije regiona, obezbeđivanja stabilnosti i mira i naravno većeg nivoa integracije kao, da kažemo, jedne od važnih osnova za naš ubrzani progres i veći nivo kvaliteta, odnosno veći standard života u Crnoj Gori. Također sam bio veoma otvoren i rekao da primećujemo da u poslednje vrijeme Evropska unija sa manje pažnje se posvećuje regionu Zapadnog Balkana i da pristup koji bi mogao biti usporavanja ili rutinskog odnosa prema integraciji ne može biti prihvaćen za Crnu Goru i ne može biti prihvaćen i za sve zemlje kandidate iz regiona, već taj proces mora biti i vidljiviji i snažniji i bez ikakvih ograničenja. Gospodine Markoviću, konkretno odnosi Crne Gore i Bosne i Hercegovine, jeste li dogovarali neke konkretne inicijative, konkretne infrastrukturne projekte? Kada je premijer Zvizdić bio u poseti zvaničnoj Crnoj Gori u februaru, bilo je čak riječi i o održavanju zajedničke sjednice vlada dviju država. Jeste li dogovorili neke termine, možete nam to pojasniti? Pa danas nije bila prilika da razgovaramo o daljem razvoju naših bilateralnih odnosa kroz ove inicijative ovog tipa o kojima ste govorili, a koje su bile na dnevnom redu dva premijera i njihovih saradnika prilikom bilateralne posjete Crnoj Gori. Ali smo danas također, ja sam podržao određene inicijative gospodina Zvizdića koji se tiču zajedničkih infrastrukturnih projekata kroz berlinski proces, kao što je zajednički rad i zajednički interes na Jadransko-Jonskom autoputu, zatim kada je u pitanju energetsko povezivanje, kada su u pitanju neke druge inicijative vezane za udruživanje ili novu ili prepostavljenu asocijaciju privrednika regiona. Također smo se saglasili oko ideje, da bi bila dobra ideja krenuti u pripremu realizacije projekta pruge Čapljina, Nikšić, Podgorica i dalje prema Albaniji. Dakle, bilateralni odnosi između Bosne i Hercegovine i Crne Gore su odlični, kao što znate, mi nemamo otvorenih pitanja, ali svi ovi naši ciljevi zajednički moraju se posmatrati u kontekstu ukupnih prilika u regionu Zapadnog Balkana. Dakle, imamo eho koji govori da se možemo vratiti na 90. godine, imamo različite uticaje koji mogu ugroziti vrijednosti koje smo do sada osvojili i svi zajedno imamo obavezu da taj eho i te nagoveštaje zaustavimo i da obezbijedimo evropsku perspektivu i naših država i regiona u cjelini. Dobili ste svi podršku od komesara Hana i kompletne Evropske unije, da će oni ostati uz ovaj region, da će se raditi intenzivnije na evropskim integracijama. Očekujete li da nakon ovog sastanka tenzije u regiji, a one su očite, dođu nekako do smanjenja nekih boljih odnosa? Kakvu poruku je poslao današnji samit? Pa današnji samit je jedan važan korak ka ostvarivanju naših zajedničkih ciljeva. Zajednički cilj za sve zemlje Zapadnog Balkana je integracija. Integracija je nezamenljiv uslov stabilnosti i progresa. Na tom putu smo, da kažemo, u različitim fazama. Crna Gora je otišla najdalje. Sve neke druge zemlje, odnosno naše komšije, su u tom procesu tek na samom početku i mi dajemo snažnu podršku da i one sustignu Crnu Goru na tom putu. Dakle, ono što je važno i što je danas bilo dobro čuti od komesara Hana, da Zapadni Balkan i zemlje Zapadnog Balkana imaju jasnu evropsku perspektivu i da Evropska unija nema dilemu
u odnosu na to. Kao što smo mi rekli da imamo osjećaj da je Evropska unija u posljednje vrijeme zapostavila ovaj Zapadni Balkan. To je bio jedan dijalog i na kraju smo se složili da evropska perspektiva nije sporna i da treba da pokrenemo neke nove inicijative kako bi je ubrzali na nivou regiona. Imam ja još jedno pitanje, nadam se da kolege neće zamjeriti. Kada su u pitanju NATO integracije, često se čuje u regiji i ovdje u Bosni i Hercegovini da je Crna Gora zapravo lider tih procesa. U BiH ne postoji saglasnost svih političkih opcija za to pitanje. Imate li neku poruku, neki savjet za onaj dio političara, onaj dio populacije koji ne želi NATO obitelja? Pa zbog toga što svi u regionu nemamo kapacitet i nemamo razrađene društvene i političke mehanizme da upravljamo našim problemima, posebno u kriznim situacijama. NATO nam donosi nešto što tu sposobnost i tu priliku omogućava, a to je da sačuvamo mir i da sačuvamo stabilnost. Znači, NATO definitivno donosi stabilnost. Long life to Montenegro. Oh, thank you very much. See you in Podgorica. Dakle, NATO definitivno donosi mir i stabilnost u regionu i ne samo to, nego daje nove šanse i nove prilike za ekonomsku valorizaciju naših resursa. Mi dakle nijesmo zapravo lideri, mi jesmo lideri i to liderstvo ćemo potvrditi za par mjeseci.